Šta jete? Ha? Ok. A moraš i ti sad, a? Jebuli vas. Šta jedeš to? A? Šta jedeš? Iki? Lopuža jedna. Riki, ok, jedete travu. Još malo ulja. Soli. Vidi, pasu. Ko krave. Pasete. Viš to pasu. Ne trebam koze ni ovce. I dvojca po pasu sve. Di si? A? Kaj sad tražiš? Danas neki vjetar piri. Zima. Sunce slabo.